Ne ulazeći u pitanje da li se gospa zaista u Međugorju ukazala, Henrik Hozer, papi i zaslanik za Međugorje, je progovorio o fenomenu koji se u ovom hercegovačkom mjestu događa. Hozer poručuje da je zazivati majku Božju bitno, te da se u tom oslikava i važnost Međugorja. Papirni zaslanik Henrik Hoser nema zadaću da pokrene novu istragu o navodnim ukazanjima Gospe koja je započela 1981. godine. Već treba prikupiti informacije o pastoralnom stanju i prije svega potrebama vjernika koji dolaze u Međugorje iz cijelog svijeta. Sam Vatikan nikada nije donio sud o tome da li se Gospa ukazala. Papa Franjo je više puta ponavljao da Gospa nije poštar da se ukazuje svakodnevno. Suzdržavam se od svog suda jer to nije moj posao. To je posao komisije kardinala Ruinija. Ja govorim o ukazanjima jer se tako ovdje govori. Kada to kažem, to stoji pod navodnicima. Kao i vi, ja očekujem konačnu odluku komisije i naravno svetoga oca pape. U momentu kada brojne tradicionalne rimokatoličke zemlje gube vjernike, Međugorje je doživjelo procvat i u samom je vrhu katoličkih svetilišta po broju hodočasnika. Svake godine u ovo hercegovačko mjesto dođe oko 2,5 miliona hodočasnika. Statistika kaže da se od 86. godine do danas pričestilo 37 miliona vjernika. U mnogim hrišćanskim zemljama pričest više ne postoji. Vjernika koji se ispovjedaju nema. Sve to dovodi do sasušivanja vjere, poručuje Hoser.